Poštovani gledaoci, gledate vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su rasvetlili razbojništvo koje se dogodilo u apoteci u Novim Banovcima, izvršeno istog dana. Postoji osnovana sumnja da je NB star 35 godina maskiran i uz pretnju nožem od radnice protivpravno prisvojio dnevni pazar. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Danas u poslepodnevnim časovima na nadvožnjaku između Stare Pazove i Starih Banovaca desila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila, od kojih je jedno od siline udarca završilo na krovu. U ovoj nezgodi vozači su prošli sa lakšim telesnim povredama, ali je pričinjena materijalna šteta. Apelujemo na vozače da brzinu kretanja prilagode uslovima na putu i da poštuju saobraćajnu signalizaciju. Premijer Aleksandar Vučić kaže da svi govore o Srbiji i naoružanju, a ćute kada se to isto dešava u susednim zemljama. Očekuje pozitivan izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije i ističe da će plate u javnom sektoru i penzije biti povećane. Povećanje će se najviše osjetiti u prosveti i zdravstvu, a prosvetni radnici će dobiti i jednokratnu pomoć, rekao je Vučić i dodao da se MMF protivi povećanju plata za MUP i vojsku. Aleksandar Vučić je tokom otvaranja trafostanice u Mirijevu rekao da je Srbija dužna da obezbedi sigurnost svojih građana i da će vlada to i učiniti. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da će se vlada sa velikim žarom i posvećenošću poslu do posljednjeg trenutka boriti da Kosovo ne bude primljeno u UNESCO, da je optimista i da očekuje dobar rezultat. Glasanje o predlogu za članstvo Kosova u UNESCO može se očekivati na generalnoj konferenciji te organizacije oko 9. novembra, najavio je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Prelazimo na zbivanja iz naše opštine. U Domu zdravlja u Novoj Pazovi danas su svečano otvorene renovirane prostorije u delu obnovljene zgrade. Prostorije su obišli Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju, Željko Mađarević, predsjednik mesne zajednice Nova Pazova i drugi predstavnici lokalne samouprave i javnih preduzeća. Opština Stara Pazova je uložila značajna sredstva u renoviranje ovog dela zgrade, a u dogovoru sa Domom zdravlja nastavit će i dalje da usmerava sredstva u obnovu i unapređenje zdravstvene zaštite. Novi ultrazvučni aparat opremljen je sa linearnom i konveksnom sondom, a u planu je da se nabavi i sonda za ultrazvučni pregled srca, čime će biti zaokružena potreba za ovom vrstom dijagnostike u Novopazovačkom domu zdravlja. U renoviranom delu zgrade otvoren je i kabinet za potrebe lekara-psihijatra. U oktobru u opštini Stara Pazova registrovano je 16 saobraćajnih nezgoda u kojima nije bilo poginulih lica, a tokom pojačanih kontrola saobraćaja, saobraćajna policija je otkrila 448 saobraćajnih prekršaja, izdato je 345 naloga za uplatu i podnete su 103 prekršajne prijave. Zbog upravljanja vozilom pod uticajem alkohola 54 vozača su isključena iz saobraćaja, 15 lica je zadržano do otrežnjenja, 134 vozača i putnika nije vezalo sigurnost pojas, a 20 lica je upravljalo vozilom pre sticanja prava na vozačku dozvolu, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Zoran Kravić, zamenik vođe saobraćajnog sektora u policijskoj stanici Stara Pazova. Kravić je upozorio učesnike u saobraćaju na pojačan oprez u vreme magle i smanjene vidljivosti, kao i na obavezu korišćenja zimskih pneumatika i lanaca od 1. novembra. Bogata i raznovrsna ponuda stiže iz Centra za kulturu Stara Pazova i za novembar. Kao i u maju i ovog mjeseca će Stara Pazova biti grad teatra. Od 6. do 15. biće održan 46. festival Pozorišni lovor, a 19. novembra repriza predstave Državni posao. Nepune tri nedelje od beogradske premijere, film Panama stiže i u pazovački bioskop. Nova izložba u galeriji Centra za kulturu biće otvorena od narednog ponedeljka pred kraj mjeseca i jedna u holu pozorišta. Pored već tradicionalne dečje subote u podne i animiranih filmova, najmlađu publiku očekuje i Kids Fest.
U Domu kulture u Novim Banovcima održana je prva zajednička izložba banovačkih amatera rukotvoraca koju je organizovalo Udruženje građana Volim Banovce. Oko 40 učesnika izložilo je zanimljive radove urađene različitim tehnikama. Posetioci su mogli da prisustvuju i radionicama koje su održane u okviru ove izložbe i da vide kako nastaju raznovrsni predmeti pletenjem novina, filcovanjem vune, zatim kako se pravi nakit od žice i kako se predmeti mogu ukrasiti dekupaži i drugim tehnikama. Jedan deo izložbe bio je posvećen preminuloj Dragani Skerletović, koja je bila potpredsjednica ovog udruženja, a i slikala je i pisala. Dodeljena je i nagrada za najbolji rad koja nosi njeno ime, a koju je dobila Mina Ranog, učenica 7. razreda osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima, za svoje radove rezbarene u drvetu. Održavanje ove izložbe pomogli su opština Stara Pazova, mesna zajednica Novi Banovci i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca treći je orkestar na Međunarodnom festivalu velikih tamburaških orkestara u Rumi. Prvo mesto dele Gradski tamburaški orkestar Branko Radičević iz Rume i Tamburaški orkestar Kuda Dobreč iz Slovenije sa po 98 bodova, drugi je Subotički tamburaški orkestar sa 95 bodova, a Golubinački, po stažu najmlađi orkestar, dobio je 92 boda. U konkurenciji mnogo iskusnijih orkestara iz Srbije, Hrvatske, Republike Srpske, Slovenije, Češke i Makedonije, Tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav osvojio je i nagradu publike, koja je u velikoj sali Rumskog doma kulture u petak i u subotu pratila drugi festival velikih tamburaških orkestara. Vesti sporta. Na šestom turniru za dečake i devojčice, koji je u subotu u školi Slobodan Savković u Starim Banovcima organizovao šah klub Banovci Dunav, najbolja je bila Marija Stanković ispred Dunje Savić sa 5,5 i Hane Denić sa 5 poena. Kod starijih devojčica maksimalna je bila Marijana Bilić ispred Nevene Radulov sa 6 i Nade Trajković sa 5 poena. Kod dečaka Arsenije Koščal je imao 6,5, Lav Pajčin 6, a Nikola Marković 5,5 poena. U konkurenciji starijih dečaka ispred svih je bio Vukašin Grčić sa 6,5. Nikola Skenderović je imao 6, a Milenko Bilić 5 poena. Učestvovali su takmičari iz Požareca, Sente, Kikinde, Subotice, Novog Sada, Pančeva, Beograda, Sremske Mitrovice, Vršca, Inđije i drugih gradova. Turnir je obeležilo i dodela pehara za seniorsku ekipu Šah klub Banovci Dunav 2, koja je predvođena Milošem Stankovićem i Ilijem Vukovićem, osvojila prvo mesto u Zonskoj ligi Srem, objavljeno je na sajtu Šah kluba Banovci Dunav. Pogledajmo i vremensku prognozu. Sutra će jutro biti hladno i maglovito, tokom dana pretežno sunčano. Duvaće slab istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 10 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.